Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 3524 osoba od 16134 testiranih uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 15 osoba, a na respiratorima se nalazi 79 pacijenata. U Novom Sadu danas je otvorena nova COVID bolnica izgrađena za samo 4 meseca. Bolnica će imati 616 postelja, a prve pacijente primiće već tokom današnjeg dana. Otvaranju COVID bolnice prisustvovala je premijerka Srbije Ana Brnabić, koja je poručila da su opremljenost i nega koja će moći da se pruži pacijentima na maksimalnom nivou i da ne postoji ništa više što jedna država može da uradi, a zdravstveni sistem da pruži pacijentima da bi se sačuvali njihovi životi i zdravlje. Od posledica izazvanih koronavirusom preminula su dva lekara koja su radila u seoskoj ambulanti Žitni potok, koji pripada Domu zdravlja Prokuplje, rekla je za RTS direktorka te ustanove doktorka Verica Bojičić i apelovala na sve građane da se vakcinišu. Na teritoriji Staropazovačke opštine trenutno je evidentirano 158 aktivnih slučajeva zaraze virusom COVID-19. U proteklih nedelju dana na dnevnom nivou medicinari Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj beleže oko 20 novih slučajeva. Ove nedelje tri osobe su upućene i na bolničko lečenje. Ispred COVID ambulante u Staroj Pazovi beleži se povećan broj pacijenata, a testiranje se obavlja u prepodnevnoj smeni. Primetno je i povećano interesovanje sugrađana da se ipak vakcinišu, pa se redovi mogu uočiti ispred Centra za prevenciju u Staroj Pazovi, gde se obavlja imunizacija stanovništva. Na raspolaganju su vakcine Sinopharm, Sputnik V i Pfizer. U Staroj Pazovi je moguće dobiti i treću dozu vakcine. Opština Stara Pazova je za potrebe Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj izdvojila sredstva za nabavku novih ambulantnih vozila. Ključeve od 6 vozila danas je direktorki dr. Snežani Tabaković uručio predsjednik opštine Đorđe Radinović u prisustvu dr. Snežane Bojanić, pomoćnice pokrajinskog sekretara za zdravstvo. Iako lokalna samouprava nije osnivač zdravstvene ustanove, prepoznaje potrebu ulaganja u zdravstvo koje predstavlja jedan od prioriteta opštine Stara Pazova. Jako važno opremanje doma zdravlja i ambulanti u svim mestima opštine. Za ova vozila marke Volkswagen izdvojeno je preko 30 miliona dinara, rekao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Nova vozila će popraviti stanje voznog parka, kako opština, tako i pokrajina nastavit će da pomažu zdravstveni sistem, a u pripremi je tehnička dokumentacija za rekonstrukciju Doma zdravlja u Staroj Pazovi. U okviru izgradnje pruge za velike brzine na deonici Beograd-Novi Sad predviđena je i rekonstrukcija postojećih i izgradnja novih železničkih stanica na ovom delu nove međunarodne brze pruge Beograd-Budimpešta. Na relaciji između Stare Pazove i Novog Sada biće sve železničke stanice rekonstruisane. Nove stanične zgrade se grade u Sremskim Karlovcima i u Beškoj, gde su lokacije nešto izmeštene i uveliko se grade ti objekti. Sve druge stanice, počev od Stare Pazove, Inđije, Karlovačkih vinograda, Petrova Radina i Novog Sada će biti rekonstruisane i radovi su već uveliko u toku. Od Stare Pazove do Beograda također se sve stanice uređuju, s tim što se rade dve nove stanične zgrade u Zemunu i Batajnici. Svi stanični objekti bi trebalo da budu završeni u decembru kako bi mogli da dočekaju u februaru, martu 2022. godine putnike na vozovima koji će saobraćati velikom brzinom. Samo između Stare Pazove i Novog Sada će biti izgrađeno oko 60 novih objekata, podvožnjaka, nadvožnjaka, pothodnika, vijadukta. Minimalna cena rada u 2022. godini iznosit će 35.012 dinara, što je povećanje od 9,4%, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić nakon sednice Socijalno-ekonomskog saveta na kojoj nije postignut dogovor sa sindikatima koji su tražili veće povećanje. Premijerka je na konferenciji za medije u Palati Srbije rekla da će u 2022. sa tim povećanjem minimalac 89% pokrivati minimalnu potrošačku korpu.
Od 2. do 5. septembra Vojka će ponovo otvoriti svoja vrata za likovne stvaraoce ove godine na 30. likovnoj koloniji Cosmic Art Ljubiša Marić. Simbolično će učestvovati 30 slikara i vajara iz opštine, ali i drugih mesta Srbije i regiona koji dolaze već danas na svečano otvaranje koje počinje u 19 časova u Domu kulture. Svako od učesnika je u obavezi da uradi dva dela, a potreban materijal obezbedila je mesna zajednica Vojka poslednjeg dana stvaralačkog druženja u nedelju otvaranjem izložbe novonastalih radova, jubilarna kolonija će biti zatvorena. Banovci za Stefana naziv je humanitarne akcije koja će u subotu 4. septembra u 17 časova biti organizovana na sportskim terenima na Kablaru. U dvočasovno kulturno-sportskom programu učestvovaće KUT Izvor iz Starih Banovaca, Umetnički centar Adađo iz Novih Banovaca, Udruženje žena Mimoza, Školica sporta Mungos iz Novih Banovaca i Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca. Za ozdravljenje Stefana Subotića iz Belegiša, kome je do sredine septembra potrebno na računu 400.000 evra, tom prilikom biće održan i mini bazar ručnih radova i hrane. Posetioci će dobrovoljnim prilozima moći da pomognu Stefanu da konačno pobedi leukemiju. Organizatori humanitarne akcije, koja će okupiti oko 400 učesnika, je kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca. Stefanu možemo pomoći i slanjem SMS poruke 360 na 30 30. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije plasirala se u polufinale Evropskog prvenstva u Beogradu pobedom nad Francuskom posle preokreta. Srpkinje jesu izgubile prvi set, ali su sledeća tri odigrala na veoma visokom nivou i pobedile rezultatom 22-25, 25-18, 25-7, 25-20. U borbi za finale izabranice Zorana Terzić igraće protiv selekcije Turske, koja je sa maksimalnih 3-0 eliminisala Poljsku. Srbija će u petak boriti sa Turskom za finale od 17 časova, dok će se u drugom polufinalu sastati Italija i Holandija. Sutra će biti pretežno sunčano, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 7 do 13, maksimalna dnevna od 23 do 26 stepeni. Pratili ste vesti za 2. septembar. Hvala vam na pažnji.